Reagovala je predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović, kaže da se treba suočiti sa činjenicom da se iz takozvane islamske države u Bosnu i Hercegovinu vraća hiljade boraca, a da se ne može zanemariti niti utjecaj nekih drugih država na Bosnu i Hercegovinu. Dodaje, treba pogledati istini u oči i naglašava da želi apsolutnu sigurnost uz granice Republike Hrvatske.